Na svečanosti u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi osvrnulo se ne samo na proteklu veoma uspešnu godinu, već i na celokupno poslovanje jedinog trgovačkog lanca sa teritorije opštine Stara Pazova. Vlasnik i osnivač Mediusa Cviko Krunić ovu godinu okarakterisao je kao veoma uspešnu. Zaista osjećam veliko zadovoljstvo što smo uspeli da okupimo ogroman broj naših dobavljača i naravno prijatelja firme Medius. Mislim da je ovo bila prava prilika kraje poslovne 2015. godine. Medius je zaista napravio velike rezultate u ovoj poslovnoj godini. Dosta smo investirali, dosta planiramo u 2016. godini i to je prava prilika da svoju firmu, svoje potencijale, svoje ambicije predstavite ključnim dobavljačima, jer zaista bez dobre, korektne poslovne saradnje sa dobavljačima teško se mogu postizati tako dobri rezultati. Svečanosti u kući fudbala prisustvovao je i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova više puta je istaknuta kao jedna od privredno najrazvijenijih lokalnih samouprava u Srbiji, a veliki doprinos toj činjenici dao je i trgovački lanac Medius. Pre svega želim da izrazim zaista jednu veliku zahvalnost kompaniji Medius, zato što živi i radi na teritoriji opštine Stara Pazova. Iz više razloga je to veoma značajno za našu opštinu. Pre svega zbog velikog broja ljudi, preko 300 ljudi koje zapošljava kompanija Medius. I iz drugog razloga što kompanija Medius i gospodin Cviko Krunić i njegova porodica su veoma društveno-socijalno veoma odgovorni i u mnogo akcija humanitarni su učestvovali gde su uvek bili obuhvaćeni oni najsiromašniji, oni građani naše opštine koji najteže žive. I ne samo naše opštine, i mnogo šire. Poznato nam je da je bila jedna formirana u Staroj Pazovi jedna velika fondacija Pazova za najugroženije, što je druga parola bila Srbija i tvoja zemlja, gde je gospodin Cviko Krunić uvodio i kompanija Medius uložio veliki trud i veliki napor da uz pomoć svih nas fondacija obezbedi velika sredstva, izgradi veliki broj objekata za stanovanje, bolje rečeno kuća za negde 13-14 porodica i da renovira veliki broj kuća u Jameni i Bajnoj Bašti, tako da te zasluge koje su opština Stara Pazova na neki način proslavile kroz celu našu državu pa i šire čak i u Evropskoj uniji, smatram da smo dužni da kažemo da dugujemo jednu veliku zahvalnost kompaniji Medius za trud i rad i sve ono što čini na teritoriji naše opštine i šire u regionu. Bila je ovo prilika da se svim poslovnim partnerima Mediusa i vizuelno približi koncept poslovanja celokupne firme od nastanka do danas.